Oružane snage Bosne i Hercegovine formirane u decembru 2005. godine danas čine dvije komande. Operativna sa sjedištem u Sarajevu i komanda za podršku čije je sjedište u Banja Luci. Veličina i struktura oružanih snaga Bosne i Hercegovine određene su odlukama predsjedništva ove države. Jedna od odluka predsjedništva odredila je broj pripadnika oružanih snaga na ukupno 16.000 pripadnika. Posebnu ulogu u oružanim snagama imaju rodovi organizovani po sistemu pukova. Tri su puka odgovorna za vojno nasljeđe, identitet jedinica i naroda iz kojih potiču. Na području Tuzlanskog kantona u Živinicama na lokaciji aerodrom Dubrave sjedište je drugog pješadijskog rendžerskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U fokusu djelovanja njegovih pripadnika je očuvanje sjećanja na armiju Republike Bosne i Hercegovine, njen značaj i doprinos odbrani domovine. Drugi pješadijski rendžerski puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine baštini identitet i vojno nasljeđe jedinica i naroda iz kojih potiče armija Republike Bosne i Hercegovine. Osnovni zadaci puka su upravljanje muzejom puka, kontroliše financijski fond puka, njeguje i istražuje historiju puka, objavljuje biltene puka, čuva kulturno-historijsko nasljeđe, daje uputstva za održavanje posebnih svečanosti, daju uputstva o običajima, odjeći ponašanju puka, vodi oficirske, podoficirske i vojničke klubove. Kada su u pitanju težišne aktivnosti komande puka su obilježavanje dana puka ujedno dana Armije Republike Bosne i Hercegovine, učešće u obilježavanju značajnih datuma i događaja iz tradicije puka, rad na pripremi za uspostavu muzeja i kluba puka, i učešće u radu radne grupe za izradu propisa iz oblasti pukovskog sistema. Drugi pješadijski rendžerski puk prepoznatljiv je po vlastitim obilježjima, zastavi i grbu koji nose na lijevom ramenu. Grb Republike Bosne i Hercegovine na obilježjima puka predstavlja slavni put armije Republike Bosne i Hercegovine kao njene jedine oružane sile. Armija Republike Bosne i Hercegovine zvanično je formirana 15. aprila 1992. godine od jedinica teritorijalne odbrane i svih drugih patriotskih snaga ujedinjenih u odbrani teritorije suverene, nezavisne i slobodne Bosne i Hercegovine, države svih njenih građana. Tokom svog razvoja Armija Republike Bosne i Hercegovine prošla je kroz nekoliko oblika organizovanja od vodova, preko odreda i brigada do korpusa. Krajem 1995. godine armijski generalštab imao je 6 korpusa, 2 samostalne divizije i odbrambene jedinice koje je činilo ukupno 231.000 boraca. U odbrani zemlje pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine njegovali su najveće ljudske vrijednosti. Svijetli su primjeri herojstva pojedinaca, naročito onih koji su svojim životima branili i obezbijedili kontinuitet postojanja bosansko-hercegovačke države. Za ličnu hrabrost, zasluge i podvige te postignute rezultate u odbrani, 9 pripadnika armije je odlikovano ordenom heroja oslobodilačkog rata, a najviše ratno priznanje Zlatni Ljiljan dobilo je 1742 pripadnika. Za postignute rezultate u borbi 41 brigada ponijela je počasni naziv Slavna i Viteška. Simbolično sjećanje na njih, na sve herojske podvige i postignuća, čuvaju muzejski depoji o kojima brinu pripadnici svakog od 3 puka. Muzejska djelatnost u drugom pješadijskom rendžerskom puku oružanih snaga je jedan od težišnih zadataka. Mi smo u dosadašnjem periodu poduzeli mnoge aktivnosti u tom pravcu u smislu pripreme i otvaranja budućeg muzeja i njegovih odjeljenja. Kada je u pitanju centralni muzej, lokacija njegova jeste u kasarni Rajlovac, a 4 odjeljenja su raspoređena teritorijalno na taj način na otprilike geografske pozicije naših bivših armijskih korpusa.
Muzejsko odjeljenje u Bihaću posvećeno je petom korpusu. Odjeljenje posvećeno trećem korpusu nalazi se u Zenici. Odjeljenje posvećeno Istočno-bosanskoj operativnoj grupi 81. diviziji je u Goraždu, a odjeljenje posvećeno drugom korpusu je na lokaciji aerodrom Dubrave. Vanjsku postavku muzeja čine, znači, teško naoružanje. To su oklopno mehanizovane jedinice, artiljerijska sredstva, protivzračne odbrane, onda avioni, helikopteri i ostala sredstva, dok unutrašnja postavka sastoji se od pješadijskog naoružanja, opreme, onda građe, kada je u pitanju fotodokumentaciona građa i tako dalje. U sklopu unutrašnje postavke također nalazi se i jedna biblioteka i klupski prostor. Klupski prostor je predviđen za pripadnike svih kategorija, i oficira, i podoficira, i vojnika. U tom prostoru oni mogu da dođu, da popiju neku kafu, neko piće, da se druže, da uzmu knjigu, da pročitaju i tako, da ogledaju neki video materijal, internet i tako dalje. Što se tiče unutrašnje postavke, ona je hronološki složena i fokusirana na period 92. i 95. godina. Znači, tako je hronološki složena po godinama. Ona prikazuje jednu genezu razvoja armije Republike Bosne i Hercegovine od patriotskih snaga na početku, patriotske lige, pa teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine, pa na kraju armije Republike Bosne i Hercegovine, i kroz kompletan jedan opus razvoja armije, znači kroz razvoj opreme, kroz razvoj naoružanja. Na početku je to bilo u početnim fazama improvizovano naoružanje, naoružanje koje je rađeno u garažama, u radionicama. Kasnije se to naoružanje usled akcija zarobilo od neprijatelja. Širili smo, da kažem, te prostore. Oprema i ostala sredstva su se poboljšavala i tako smo prikazali jedan razvoj armije kroz sve te godine. 92. godina je bila odbrambena, 93. je bila naša najteža godina, gdje se Bosna i Hercegovina i armija Republike Bosne i Hercegovine našla u jednoj situaciji sa tri neprijatelja u jednom obruču. Međutim, 94. godina stabilizacije i 95. godina, gdje smo mi već imali jednu inicijativu, gdje su upisane mnoge pobjede, ali i određeni porazi, kada je u pitanju, mislim, Srebrenicu i još neke druge operacije. Podrška Maršu mira, memorijalnom pohodu sjećanja na stradale u Srebrenici koji se održava u julu, važan je dio godišnjih aktivnosti drugog pješadijskog rendžerskog puka. Osnovni zadatak jedinica oružanih snaga Bosne i Hercegovine u obilježavanju godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurnosne zone Ujedinjenih nacija Srebrenica jeste podrška Maršu mira, a ogleda se u osiguranju smještajnih kapaciteta za oko 2.500 učesnika Marša mira. Tokom izvođenja Marša mira osigurana je medicinska evakuacija zračnim putem helikopterom oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Koordinacija aktivnosti upotrebe resursa sa komandama jedinicama oružanih snaga Bosne i Hercegovine odvija se na visokom nivou sa maksimalnim učešćim zalaganjem angažovanih pripadnika, a posebno se tu ističu prvi pješadijski bataljon 5. brigade, drugi pješadijski bataljon 6. brigade, treći pješadijski bataljon 4. brigade, 5. logistički bataljon, brigada zračnih snaga protiv zračne odbrane. Delegacija komande puka polaže cvijeće i odaje počast žrtvama genocida na centralnom spomen obilježju u Potočarima i prisustvuje programu obilježavanja godišnjice genocida na Bošnjacima na dan 11. juli u Memorijalnom centru Potočara. S
Sjećanje na stradanja civila i odavanje počasti braniteljima danas su među glavnim aktivnostima drugog pješadijskog, ali i ostalih pukova Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Zajedno sa drugim strukturama Oružanih snaga, umirovljenim generalima, predstavnicima javnog života lokalnih zajednica, prisustvuju obilježavanjima godišnjica vezanih za povijest armije. U sklopu obilježavanja Dana drugog pješadijskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ujedno Dana armije Republike Bosne i Hercegovine, na lokacijama razmještaja pješadijskih bataljona u Zenci, Bihaću i Goraždu, u periodu od 1. aprila do 15. aprila održavaju se sportska takmičenja koja posjeti veliki broj učenika osnovnih i srednjih škola. Centralna svečanost obilježavanja Dana drugog pješadijskog rendžerskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ujedno Dana armije Republike Bosne i Hercegovine, obuhvata niz aktivnosti od kojih bi istakao doček i prijem zvanica, doček članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, svečano postrojavanje jedinica, obraćanje domaćina i zvanica, te kulturno-umjetnički program. U organizaciji ovakve svečanosti veliku podršku komandi puka pružaju komande i jedinice Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, civilne strukture, različiti nivoa vlasti, te boračke organizacije i udruženja. Uz obilježavanje 27. godišnjice od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine i 14 godina od osnivanja drugog pješadijskog rendžerskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, pripadnici puka otvorili su za javnost muzejsku postavku posvećenu Armiji Republike Bosne i Hercegovine u kasarni na Dubravama. Među prvima su je vidjeli učenici živiničkih i tuzlanskih škola. Predstavnici puka ponudili su saradnju školama i pozvali aktiv direktora u jednu posjetu gdje smo mogli vidjeti njihov muzejski depo i šta se sve nalazi u njemu. Kroz razgovor vidjeli smo da bi bilo odlično da učenici osnovnih škola općine Živince posjete taj muzejski depo, jer u svojim nastavnim planovima i programima koje izučavaju u starijim razredima imaju ono što bi ovdje na očiglednim primjerima mogli vidjeti i svoja znanja, znači, poboljšati, i ono što samo u knjigama, na slikama gledaju, da ovdje na očiglednim primjerima vide. Recimo, neeksplodirana ubojita sredstva o kojima uče, mogli su vidjeti u knjigama ili nekim eksponatima, a ovdje su dolaskom svojim mogu, znači, da sve to pogledaju, da vide, da im se objasni kako je i šta je. Mi smo, evo, uspostavili odličnu saradnju sa predstavnicima drugog rendžerskog puka i dogovorili da učenici općine Živince mogu posjećivati ovaj muzejski depo. Naše nastavnice historije su nas dovele u kasarnu da se upoznamo sa historijom naše države. Upoznat smo sa raznim oružjem koje se koristilo u ratu. Veoma mi je drago što sam mogao nešto da saznam šta se dešavalo od 92. do 95. godine u našoj državi, jer to ne smijemo zaboraviti. Ustavljamo okvire i ostalo opreme. Ovdje je saobraćajna oprema, stop znaci, ovdje su naše zaštite i raznorazne baterije koje nam služe ako radimo ili nas uvede uviđaj u noćne sate. Imali smo prilike da se upoznamo sa svim tim oružjem koje je branilo Bosnu i Hercegovinu za vrijeme rata. Dosta je bilo zanimljivo. Eto, vjerovatno imaš kajš. I onda mi tako, znači, kad ulazi u kasarnu, pregledamo ga. Najviše mi se dojmilo oružje o kojem sam dosta čitao, informizuo se o njem. Dosta istraživo, koje sam da čekao da vidim uživo, jer sam planirao pisati vojnu akademiju i razne veze komunikacije i tako dalje. Ova grupa maturanata u 9. je razredu učila o povijesti domovine, ali vrlo malo gradiva se odnosi na period agresije i odbrane, kažu njihovi nastavnici. Pokazati djeci ono što je Bosna i Hercegovina je velika čar. Mi to često činimo kroz sekcije, kroz posjete muzejima,
kroz posjete memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Znamo djeci prezentovati ono što je bila Bosna i Hercegovina prije. Da kako djeca koja su iz Srebrenice, iz Podrinja, tako i oni koji nisu, da osjete da je to bio gigant u Bosni i Hercegovini, da su ponosni na to što potiču iz tih krajeva. I kroz dva nastavne aktivnosti često su djeca u prilici upoznati se sa prošlošću Bosne i Hercegovine, a i sa tom nekom svjetlijom budućnošću koja nam daje jel, naša domovina i njen geostrategijski položaj. Ova ovdje puška je urađena u Kalesi u aprilu 1992. godine. Evo vidite kako je naše naoružanje bilo. Posjeta učenika organizovana je u okviru dana otvorenih vrata, aktivnosti koje drugi pješadijski rendžerski puk priređuje u periodu od 25. marta do 9. aprila. Oni su vidjeli izložbu o kontinuitetu bosansko-hercegovačke državnosti od srednjeg vijeka do danas i sobu posvećenu zlatnim ljiljanima i nosiocima najvećih ratnih priznanja. To je bila prilika i da ujedno pozovu građanstvo potencijalne donatore eksponata koji svjedoče o odbrani zemlje u periodu od 1992. do 1995. godine. To mogu biti dokumenti, fotografije, primjerci pušaka ili zastave, pa čak i uniforme poput one koju je za potrebe muzejske postavke donirao general Hazim Šadić, kažu u puku. Mi prikupljamo, čuvamo i izlažemo ta sredstva da im sačuvamo zuba vremena. Mi smo prikupili naša građa uglavnom iz spomen soba bivših armijskih korpusa, također iz arhiva Bosne i Hercegovine i Vojske federacije. Mi smo naslijedili tu građu. Također smo dobili jedan dio donacijom, pa zadnja donacija nam je bila od general majora Hazma Šadića. On nam je donirao svoju uniformu koju je on nosio u periodu njegovog službovanja kao vojni ataše u Republici Turskoj. Znači, armija Republike Bosne i Hercegovine je u 1994. godini imala svoje vojne ataše koji su predstavljali Republiku Bosne i Hercegovine u tom periodu. Mi smo imali vojne ataše u Turskoj, imali smo u Americi, imali smo u Austriji, imali smo u Švajcarskoj. Znači, to je još jedna bila potvrda Bosne kao države i u tako teškom periodu mi smo predstavljali Bosnu u tom vojno-diplomatskom smislu. Ja bih ovom prilikom iskoristio da pozovem i druge ljude koji imaju tu vrstu građe koja je nama od značaja, da je sačuvamo, da slijede ovaj primjer komandanta drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, generala Hazma Šadića, koji nam je donirao svoju svečanu uniformu koju je on nosio za vrijeme svoga službovanja u Republici Turskoj. Ja bih zamolio i druge, ukoliko imaju ti značajni eksponata, da nazovem opreme, građe, dokumentacione, foto i tako dalje, da komuniciraju sa nama, da nam se obrate komandi drugog pješadijskog rendžerskog puka i da nam to doniraju kako bi mi mogli to da sačuvamo i da izložimo i da prikažemo ostalo javnosti. Svoju su stalnu izložbenu postavku nazvanu Domovina u srcu iz muzejskog depoa izlagali i u drugim gradovima širom Bosne i Hercegovine, a u susret Danu armije početkom aprila izložili su je u Tešnju na manifestaciji Dan otpora. U dogovoru sa Tešanskim muzejom izložbu je među ostalim građanima i gostima vidjelo i oko 2000 učenika tešanskih osnovnih i srednjih škola. Boravili smo u tom muzeju koji se nalazi u Dubravama kod Živinica i iskreno moji saradnici i ja prilikom posjete smo bili oduševljeni količinom memorije, da tako kažem, koju čuvaju pripadnici drugog rendžerskog pješadijskog puka. Oni baštine tradiciju Armije Republike Bosne i Hercegovine i moram da kažem još jednom da sam zbilja bio oduševljen količinom materijala i onog opipljivog, ali i onog pisanog i onog fotografskog, dakle svega onoga što čuva uspomenu na taj nesretni rat, na tu agresiju koju smo mi svi zajedno, nažalost, preživjeli u periodu od 1992. do 1995. godine.
Mi, malo stariji, koji se sjećamo toga rata, smo često emotivni, bar sam ja bio kad smo gledali tu postavku i te izložene predmete. Međutim, naši mladi ne znaju šta se to dešavalo u periodu 92-95. I radi tih mladih i budućih naraštaja jako je važno čuvati uspomenu na taj naš odbrambeno-oslobodilački rat, na časnu, poštenu i dostojanstvenu armiju Republike Bosne i Hercegovine. Mi smo odlučili da bar dio te izložbe i postavke dovedemo i donesemo ovdje u Tešanj. I evo, pružila se prilika da svojim sugrađanima i, kako rekoh, naročito mladim generacijama uspijemo prikazati bar dio memorije, dakle dio naše baštine armije Republike Bosne i Hercegovine. Izložba drugog pješadijskog rendžerskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine bila je u fokusu Tešanjskog dana otpora s razlogom, kazao je prilikom svog obraćanja općinski načelnik. Pa Bosna i Hercegovina se nalazi u jednom čudnom vremenu koji neki karakterišu kao stanje nezavršenog rata, u kojem još uvijek ljudi koji su osporavali postojanje Bosne i Hercegovine imaju priliku da govore o tome. I u vremenu u kojem se ratni zločin, genocid i neke druge stvari osporavaju. To daje dodatnu važnost i dodatnu potrebu da se mladim ljudima prezentuju ispravne i pravilne činjenice, da im se približi taj period. Postoje i dakle situacije u kojima odrasli ljudi bježe od sjećanja na teška vremena i to je prirodno, dakle prirodni odbrambeni psihološki mehanizam svakog čovjeka da se ne sjeća puno teških stvari u životu, međutim nema alternative tome u sadašnjim okolnostima. I ako su nekada mlade generacije morale brzo odrasti iz srednjoškolskih klupa, obući uniforme i pristupiti odbrani Bosne i Hercegovine, današnje mlade generacije moraju naučiti o svojoj historiji. Ovo je bila, dakle, izložba rendžerskog puka je bila odlična prilika u Tešnju i ponosni smo i radosni zbog toga što je došlo do organizacije ovakve izložbe. Nakon Tešnja izložbu Domovina u srcu i prateće eksponate, simbole odbrane vidjet će i građani drugih bosansko-hercegovačkih općina i gradova. Mi nikada ne smijemo zaboraviti ono što se dogodilo Bosni i Hercegovini u periodu od 92. do 95. godine. Zato se uvijek trebamo sjećati značajnih datuma. Trebamo sjećati cijele naše borbe za slobodu, za cjelovitu demokratsku Bosnu, posebno značajnih datuma, generalno za cijelu Bosnu i Hercegovinu i za svako mjesto unutar Bosne i Hercegovine. Ako hoćemo da gradimo jednu izvjesnu budućnost, onda moramo imati svijest o onome što se dogodilo u prošlosti. Zaboraviti ne smijemo. Uvijek se moramo sjećati i učiti mlađe generacije koje dolaze o onome što je bilo. Imamo o čemu da ih učimo. Naša borba za cjelovitu i demokratsku Bosnu i Hercegovinu, naša borba u odbrani Bosne i Hercegovine od agresije je bila jedna časna borba. I mi sa ponosom mlađim generacijama to treba da prenosimo i mlađe generacije to trebaju da nose sa sobom i generacijama koje dolaze sa ponosom također to treba da prenose. Nastojanja državnog vrha s razlogom podržavaju i sve ostale strukture vlasti. Imamo obavezu da obilježavamo ove značajne datume zbog svih onih žrtava koje su pale za odbranu Bosne i Hercegovine, zbog naših saboraca, šehida i poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i branioca Bosne i Hercegovine. Iskoristit ću priliku da kažem da imamo izuzetno dobru saradnju sa drugim pješadijskim pukom oružanih snaga koji baštini tradiciju armije Republike Bosne i Hercegovine i evo već nekoliko godina zajednički Federalno ministarstvo za pitanje boraca sa ovim našim pukom radi na tome da upravo ovu muzejsku postavku koju su oni pripremili u kasarni na Dubravama prezentiramo prije svega mladim ljudima, da je na neki način pokažemo u svim gradovima i evo i ove godine smo dali punu podršku našem puku od strane ministarstva da zajednički evo ovaj put u Tešnju to pokažemo građanima, ali u planu smo da to pokažemo i u drugim gradovima
iz razloga što je veoma važno da naši mladi ljudi dobiju istinite informacije o agresiji na Bosnu i Hercegovinu i istinu odbrani od te agresije. A uloga oružanih snaga u očuvanju tekovina odbrane treba da jeste i jeste najvažnija, slažu se umirovljeni generali. Mi svake godine idemo na to da obilježavamo najznačajnije datume kroz koje je prošla naša armija, kroz koje je prošao naš narod u Bosni i Hercegovini tokom agresije na Bosnu i Hercegovini. Drugi rendžerski puk je i formiran između ostalog da njeguje tradicije naše armije, da njeguje tradicije naše pobjede. A posebno to mi, ratni veterani, cijenimo. Ja kao predsjednik Udruženja za zaštitu tekovina borbe za Bosnu i Hercegovinu na stalnom sam kursu da što više ispoljimo naše pažnje, naših djelovanja prema onome što smo doživjeli u proteklom ratu, što smo kroz našu časnu borbu odbranili Bosnu i Hercegovinu, odbranili bošnjački narod od nestanka. Svaka aktivnost pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, među njima i pripadnika drugog pješadijskog puka, ostaje zabilježena u printanim izdanjima, u biltenima čije brojeve također čuvaju u bibliotekama širom zemlje, ali i u bibliotečkom fondu muzejskih depoa. Bilten drugog pješadijskog rendžerskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine izdaje se najmanje jednom godišnju tiražu od 500 primjeraka. Bilten je registrovan na Univerzitetskoj nacionalnoj biblioteci Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Bilten uređuje i priprema redakcija drugog pješadijskog rendžerskog puka. Priloge za bilten dostavljaju pješadijski bataljon Ured vojnog muftije, zainteresovani pojedinci iz Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine i civilnih struktura na različite teme i sadržaje. Komanda puka otvorena je za sve vidove saradnje u smislu predlaganja tema, pisanja tekstova o kulturno-historijskom nasljeđu, o vojno-tehničkim dostignućima i svim drugim prilozima kojima mogu obogatiti sadržaj biltena koji odobrava Ministarstvo odbrane, a sadržaj svakog broja objavljuju i na internetu. Na taj način bilježe sve što će jednom biti povijest i nauk za buduće generacije. Sve ove godine iza nas daju nam snagu i postrek da donošenjem ostalih propisa koji regulišu pukovsku oblast u potpunosti izvršavamo dodijeljenu misiju, da uspostavimo i otvorimo klubove puka, muzej puka, da naše postavke budu dostupne široj javnosti, da unaprijedimo i proširimo saradnju sa civilnim strukturama i da na najbolji način prezentujemo drugi pješadijski i rendžerski puk i oružane snage Bosne i Hercegovine, čiji je puk sastavni dio. Svake godine komanda drugog pješadijskog rendžerskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine realizira blizu 100 različitih aktivnosti na državnom, entitetskim, kantonalnim i lokalnim nivoima. Sarađuju sa javnim ustanovama, građanskim udruženjima, sa vjerskim zajednicama. Uz otvaranje stalne muzejske postavke na ukupno 530 kvadratnih metara unutrašnjeg prostora, uz pripadajuće eksponate smještene vani u krugu kasarne na Dubravama, postepeno postaju najveći i najozbiljniji faktor u očuvanju povijesnih činjenica i sjećanja na ulogu i značaj Armije Republike Bosne i Hercegovine u odbrani domovine.